ajet koji ulijeva najviše nade u srca griješnika jesu riječi uzvišenog Allaha: Kul ja ibadija alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmetillah inna Allahe yaghfiru dhunuba džemijan. O robovi moji, koji ste se prema sebi ogriješili, nemojte gubiti nadu Allahu milost. Allah će oprostiti sve grije. Sve grije. Od najmanjeg do najvećeg. Od mekruha, ako možemo kazati, iako to nije grije u klasičnom smislu, do širka. Sve će uzvišeni Allah oprostiti onome komu se iskreno pokaje. I opraštao je ljudima, jel tako, od ashaba pa nadalje, koji su bili idolopoklonici, nakon toga primili islam i postali uzoriti muslimani i postali uzorita generacija. Allah će oprostiti sve grije.